Na dan Bijeli traka, 31. maja, danas u Sarajevu, Nezim Halilović, legenda, moders. Uh, bili ste prisutni danas, sljedočili ste ovoj projekciji Ante Dejtona koji je, možemo reći, skoro tradicionalno želi da nam obošnjacima ponovi priču, da je nikad ne zaboravimo šta se desilo u Prijedoru na dan Bijeli traka, koja je njihova simbolika. Nihad Aličković i Dayton se bore već godinama da na neki način ne zaboravimo ono što nam se dešavalo na kraju proteklog stoljeća i što se na, ne, na neki način i nakon potpisivanja Deitonskog sporazuma dešava ovdje u našoj lijepoj domovini Bosni i Hercegovine. Svaki put se odazovim na slične, slične događaje, danas je to bilo, bilo veoma potresno. Ovo je u stvari mali samodjelić onoga što se dešavalo u logorima, više logora na području općine Prijedor. A općina Prijedor je općina koja je izgubila najveći broj intelektualnog potencijala i tu bi mogli da kažemo da je u stvari genocid u našoj lijepoj domovini Bosni i Hercegovini i kroz logore kroz koje je prošlo preko 30.000 bošnjaka gdje su je nekoliko hiljada ubijeni, mučeni, gdje su provođene razne vrste zločina nad našim nedužnim bošnjacima koji su ubijani na svojim kućnim pragovima na neki način nas je ovo vratilo u to teško vrijeme oružane agresije na Republiku Bosne i Hercegovine gdje su bošnjaci, povratnici u prijedoru diskriminirani, gdje nažalost još uvijek ne mogu da ostvare svoja elementarna prava, pa čak i za oni stotinu i nešto djece koliko je ubijeno u prijedoru maloljetnih bošnjaka nije, nisu u stanju da na neki način da to obilježe kroz postavljanje adekvatnog šehijskog obilježja koje bi podsjetilo na velike razmire, razmire zločina koji je počinjen na našim bošnjacima. Hvala vam lijepo što se odazvala na našoj televiziji. Hvala ti.